Ako danas Crna Gora ima preko 200 zaraženih na 100.000 stanovnika, onda je na jučerašnjem skupu, ako je vjerovati saopštenju uprave policije, teorijski bilo više od 100 inficiranih. Ako uzmemo da su dnevni kontakti jedne osobe, kada nisu ovakve masovni skupovi, mogli desetak na dan, onda je lako izračunati da bi posledice jučerašnjeg skupa mogle biti katastrofalne. Jedan takozvani patriotski skup u Podgorici bio je dovoljan da se nakon dvije nedjelje ukupan broj oboljelih od koronavirusa sa 200 poveća na preko 400 na 100.000 stanovnika. Dok se u regionu epidemija drži pod kontrolom, u Crnoj Gori bukti snažnije nego ranije. Zabrinjava i statistika testiranja poslednjih dana koja kaže da gotovo svaki četvrti testirani slučaj inficiran. Ovaj procenat neuporediv je sa bilo kojom zemljom u svijetu, a zabrinjava i stanje u gradovima poput Nikšića, gdje su kapaciteti za prijem COVID pacijenata već nekoliko dana prebukirani. Ne zna se da li Crna Gora ima dovoljno respiratora, odnosno dovoljno obučenih ljekara za rukovanje ovim medicinskim aparatom. U redovnim prilikama za rukovanje respiratorom osposobljavaju se anesteziolozi. Koliko anesteziologa danas ima Crna Gora i da li je naš zdravstveni sistem nakon pojave pandemije predvidio potrebu i obezbijedio uslove da se jedan broj ljekara drugih specijalnosti osposobi za rukovanje respiratorom, široj javnosti nije poznato. Насколько мне известно, сегодня утром зарегистрирована впервые в мире зарегистрирована вакцина против новой коронавирусной инфекции. Prve procjene stručnjaka bile su da će za pronalazak vakcine za COVID-19 biti potrebne najmanje 2 godine. Ruskim naučnicima je to uspjelo za oko 6 mjeseci. Kako javljaju mediji, ispitivanja u Kini i Velikoj Britaniji su u završnoj fazi i pitanje je dana kada će i ove dvije države početi sa proizvodnjom vakcine. Uprkos tome što je proizvodnja vakcine Sputnik u Rusiji već počela, ona će prvo biti dostupna ljekarima, pa prosvetnim radnicima i tek za 1. januar 2021. godine planiran je njen plasman na tržištu. Vijest da je vakcina ugledala svjetlost dana brže nego što se očekivalo jeste ohrabrajuća. Ali imajući u vidu kontroverzna iskustva u Gruziji poslednjih godina, sa novim medikamentom treba biti itekako oprezan. Gruzija 2002. godine uoči takozvane revolucije ruža, koja na vlast dovodi danas bjegunca od zakona, Mihajla Saakašvilija, potpisala je sa SAD-om zagonetni sporazum o saradnji u sferi tehnologije i patogena koji su povezani sa razvojem biološkog oružja. Sledeće godine sporni dokument ratifikovao je i gruzijski parlament. Neposredno nakon revolucije ruža 2004. godine u posjetu Tbilisiju dolazi uticajni američki senator Richard Lugar, aktivni sudionik niza sporazuma početkom 90-ih, na osnovu kojih su neke bivše sovjetske republike prihvatile pokroviteljstvo SAD-a u uništenju biološkog i hemijskog oružja. Lugarova posjeta Gruzije rezultirala je dogovorom da se krene sa izgradnjom Centra opšteg zdravlja, odnosno biolaboratorije. Za lokaciju centra određena je neposredna blizina naselja Aleksejevka, koja se nalazi u neposrednoj blizini Međunarodnog civilnog aerodroma u Tbilisiju, odnosno vazduhoplovne baze gruzijske vojske. Radovi na projektu centra završene su 2012. godine. Nazvan je po njegovom inicijatoru, senatoru Richardu Lugaru. Procjene govore da je u izgradnju Lugar centra američki Pentagon uložio oko 300 miliona dolara.
Инвестиции такого масштаба Советский Союз никогда не вкладывал в Грузию. Они всячески старались, чтобы у нас не было таких объектов и, соответственно, возможностей. Мы должны понимать и видеть разницу между дружбой Грузии и США и между дружбой Грузии и колониальной России. Америка стремится вкладывать инвестиции такого масштаба в страну-союзника. Я эти слова говорю для тех людей, которые часто задают вопрос, какая разница между Россией и США. Nedugo nakon zvaničnog otvaranja Lugar centra pojavile su se i kontroverze i ozbiljne sumnje da nije riječ o zdravstvenoj ustanovi, već laboratoriji u kojoj su uslijed testiranja biološkog oružja umrle stotine ljudi. Igor Georgadze, bivši gruzijski ministar bezbjednosti, prije nekoliko godina upozorio je javnost da se iz Lugar centra uzroci krvi, biološki materijal pacijenata i drugi rezultati istraživanja iznose nesmetano i nekontrolisano iz zemlje u formi diplomatskih pošiljki, jer američko osoblje centra uživa pun diplomatski imunitet. Tvrdnje Igora Georgadzea zainteresovale su i Rusko ministarstvo odbrane, čija je istraga o djelatnosti Lugar centra u blizini Tbilisija došla do zapanjujućih rezultata. A teraz razmotrimo još jednu ostru problemu, koja je bila podnijeta Igorem Georgadzeom. Им были представлены отчеты о результатах испытаний на грузинских гражданах препарата, проходящих по документам, как Sovaldi, американской фирмы Gilead Sciences. Примечательно, что одним из ее основных акционеров является бывший министр обороны США Дональд Рамсфельд. Обратите внимание, слайд 10. Из демонстрируемых документов видно, что испытания закончились массовыми летальными исходами среди пациентов. При этом, несмотря на гибель 24 человек только в декабре 2015 года, клинические исследования были продолжены в нарушении международных стандартов и вопреки желанию пациентов. Это привело к гибели еще 49 человек. Даже во время масштабных эпидемий в инфекционных стационарах такое количество смертельных случаев не фиксируется. Необходимо подчеркнуть, что указанный препарат был зарегистрирован в реестре лекарственных средств Российской Федерации, но в ходе его клинического испытания не зафиксировано ни одного смертельного случая. Практически одномоментная гибель большого числа добровольцев дает основание полагать, что в центре Лугара под видом лечения была проведена оценка высокотоксичного химиката либо биологического агента, обладающего высокой летальностью. Доктор Эмедин. Da li pronalazak vakcine za COVID znači pobjedu nad virusom? Pa, apsolutno. Infekcija ovim virusom, SARS-CoV-2, odnosno koronavirusom, neće biti moguće riješiti ni pandemiju, ni infekciju bez aktivne vještačke imunizacije, odnosno vakcinacije. Tako da pronalazak vakcine znači, nadamo se, i kraj pandemije. Kada je realno očekivati da građanima Crne Gore bude dostupna vakcina za COVID? Pa, mnoge zemlje rade na vakcini za COVID-2 virus. Neke zemlje su došle u završne faze kliničkih ispitivanja. Rusi su završili sva ispitivanja svoje vakcine, koja se zove Sputnik 5. Ova ispitivanja idu u nekoliko faza. Prva su predklinička ispitivanja na životinjama, a zatim idu klinička ispitivanja koja idu u nekoliko faza. Na ljudima, u prvoj fazi se ispituje doza i bezbjednost vakcine, zatim druga faza imunogenost vakcina i treća faza ispitivanje efikasnost vakcine. Za sada nekoliko zemalja prolazi kroz ovaj proces, to je Oxfordski institut u saradnji sa AstraZeneca, zatim kineski Sinovac i Sinopharm, jedna privatna, jedna državna, i australijski Murdoch, zatim Sjedinjene Američke Države razvijaju svoju vakcinu i tako dalje, ali opet kažem, jedina vakcina koja je prošla sve faze kliničkih ispitivanja je ruska vakcina Sputnik 5. Oni su najavili da će u septembru početi vakcinaciju svoje populacije, na prvom mjestu će biti vakcinisan zdravstveni i nastavno naučni kadar, a onda će se krenuti u vakcinaciju kompletne populacije. Kako su iz Rusije najavili, vakcina će od 1. januara 2021. godine biti dostupna i svim onim zemljama koje budu željele da ovu vakcinu kupe i primjene na svojoj populaciji. Tako da
je to taj neki period u kome možemo da očekujemo, ako se naš zdravstveni sistem odluči za ovu vakcinu, da tu vakcinu dobijemo, da krenemo u vakcinaciju i da se ovaj problem korone konačno reši. Pošto se vakcina za COVID pojavila nešto brže od prvobitnih procjena stručnjaka, da li ima mjesta strahu da ona možda i nije bezbjedna? Što se tiče same bezbjednosti ove vakcine Sputnik 5, dakle to je jedina vakcina o čije bezbjednosti u ovom trenutku može da se govori, ta vakcina je bezbjedna, dakle kod svih ispitanika koji su eksperimentalno primili vakcinu došlo je do pojave antitijela nakon 3 nedelje, nakon 21 dana, dok se te ćelijski imunitet koji je nosilac imuniteta za SARS-CoV-2 virus, svoj maksimum je dostigao nakon 28 dana. Što se tiče neželjenih dejstava ove vakcine Sputnik 5 ruske, opisuju se samo neke blage reakcije, kao što je bol na mjestu aplikacije, glavobolja, opšta slabost, i to su tegove koje su trajale nekoliko dana. Znamo da je britanska, oksfordska vakcina koja se ispituje dala neka neželjena dejstva, odnosno pojavili su se simptomi od strane respiratornog trakta i ispitivanje vakcine je obustavljeno dok se ne utvrdi da li su ovi simptomi u vezi sa vakcinom ili nisu u vezi sa vakcinom. Tako da, što se tiče ove ruske vakcine, ona je bezbjedna, to su potvrdili ruski instituti, a studija je objavljena i u prestižnom zapadnom časopisu Lancet, koji je takođe potvrdio bezbjednost ove vakcine. U javnosti su se pojavile oprečne informacije o trajanju dejstva vakcine. Da li će, po vašem mišljenju, buduća vakcina za COVID pružiti trajan imunitet, dakle primiti se jednom, ili će biti potrebno njeno periodično obnavljanje, kao što je slučaj sa vakcinom za sezonski grip? Pa sad, to je teško pitanje u ovom trenutku. Ono što znamo za ovu vakcinu koja je prošla sva ispitivanja, da ta vakcina, kao što smo rekli, je dala dobar, petostruko veći titar antitijela u odnosu na one ljude koji su preležali prirodno koronu, da su ta antitijela se pojavila nakon 3 nedelje, dostigla maksimum svojega titra, a da se taj ćelijski imunitet preko CD4 T limfocita, koji je, opet kažem, nosilac imuniteta protiv SARS-CoV-2 virusa, dakle, iako u organizmu više nema antitijela kod onih koji su preležali koronavirus, ne znači da imunitet na ovaj virus ne postoji, pošto je nosilac imuniteta upravo taj T-ćelijski imunitet. Dakle, kod svih ispitanika pojavila su se antitijela i tokom cijelog perioda ispitivanja ta antitijela su u visokom titru bila prisutna u krvi i taj T-ćelijski imunitet je bio razvijen nakon 28 dana. Tako da, za sad se može izvesti zaključak da ta vakcina će davati neki trajni imunitet, ali dok god ne prođe jedan vremenski period, ne može da se definitivno to ni potvrdi, ni opovrne. Dakle, to je sad stvar nekih budućih ispitivanja. Doktore Medin, hvala vam na razgovoru i hvala vam na ovim uhrabrujućim prognozama koje ste dali u pogledu buduće vakcine. Hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Još na samom početku pandemije, kraje marta mjeseca, iz Centra za bioinformatiku Sanpeterburškog državnog univerziteta, najstarije visokoškolske ustanove u Rusiji, objavljeno je da su njihovi naučnici, Dmitrij Antipov i Mihail Rajko, izolovali genom virusa SARS-CoV-2, odnosno COVID-19. Ovo otkriće je već tada označeno kao presudno za pronalazak vakcine i ljekova i vjerovatno je doprinijelo da Sputnik postane prva registrovana vakcina za virus koji je svijet doveo u najveću krizu od Drugog svjetskog rata. Nama, običnim smrtnicima, ostaje žal što je kao nekada u naoružanju sada počela trka velikih sila ko će prije proizvesti vakcinu. Da su planetarni potencijali za borbu sa COVID-om objedinjeni u jedan front, rezultati bi bili sigurno efikasniji.